Onda smo imali 10.000 našeg sugrađana koji je vakcinisan trećom dozom, odnosno booster dozom vakcine protiv COVID-19. To je u proteklih, znači, 2 mjeseca od kada je počela revakcinacija, odnosno booster doza. Vakcinisali smo trećinu građana koji su primili prvu dozu. Tako, vakcinacija se i dalje nastavlja uobičajenim tempom. Daju se i prve, i druge, i treće doze. Dostupne vakcine kod nas su za sada Sinopharm i Pfizer. Očekujemo Sputnik otprilike za nekih nedelju do 2 dana, da bi vakcinisali i sa prvom i sa trećom dozom. Postoje neke razlike u simptomima COVID-a i ovi novi pacijenti koji se zaražavaju, da li su teže kliničke slike? Pa kliničke slike, za sada pojavljuju se teže forme, jer svakom talasu epidemije dolazi do pogoršanja kliničke slike kako talas duže traje. Tako da sve sad ima veći broj i hospitalizacija na dnevnom nivou, a i broj pregleda je otprilike negde oko 200, kako prvih, tako drugih, i broj pozitivnih je otprilike oko 60 do 80 pozitivnih dnevno.